počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković izjavio je da je okupacioni gaulajter Albina Kurtija iz Severne Kosovske Mitrovice danas otimačinom zemljišta u većinski srpskoj opštini učinio novi korak ka militarizaciji i okupaciji severa Kosova i Metohije sa njegovim parapolicijskim snagama. Kako se navodi u saopštenju kancelarije, okupacioni organi u opštini Severna Mitrovica danas su bez najave javne rasprave ili bilo kakve konsultacije sa građanima dodelili veliku parcelu opštinske zemlje na kojoj se nalazi javno komunalno preduzeće Standard, preduzeće Vodovod i privremeni organ Kosovske Mitrovice za namene takozvanom Ministarstvu unutrašnjih poslova Kosova kako bi još više otežali bukagije nametnute srpskom narodu severno od Ibra i u srpskim sredinama napravili novo policijsko utvrđenje. Ukupna ekonomska aktivnost u Srbiji u 2023. godini merena realnim kretanjem bruto domaćeg proizvoda beleži rast od 2,5% u odnosu na 2022. objavio je danas Republički zavod za statistiku. Bruto investicije u osnovna sredstva u 2023. godini merene stopama realnog rasta zabeležile su rast od 3,5% u odnosu na prethodnu godinu. Elektroprivreda Srbije dostavila je i preostalih 150.000 računa Pošte Srbije, čime je završena dostava svih računa za novembar. Građani koji nisu dobili račun na kućnu adresu mogu ostvariti popust za redovno plaćanje uplatom iznosa sa oktobarskog računa u roku dospeća koji je produžen do 30. decembra ove godine, saopštili su iz EPS-a. Maksimalne maloprodajne cene dizela i benzina na pumpama u Srbiji ostaće iste u narednih 7 dana i litar dizela će i dalje koštati 195 dinara, a litar benzina 175 dinara. Potvrđeno je danas Tanjugu u Ministarstvu unutrašnje i spoljne trgovine. Od danas do 31. decembra u Staroj Pazovi se organizuje gastronomsko-turistička manifestacija GastroSrem. Na trgu doktora Zorana Đinđića predstavlja se veliki broj izlagača iz Srema i regiona koji se svojim raznovrsnim proizvodima izdvajaju po kvalitetu. Nakon današnjeg svečanog otvaranja i muzičkog programa, razni sadržaji nude se i sutra i u nedelju. Prvi deo drugog dana manifestacije, dakle 30. decembra, također je rezervisan za najmlađe sugrađane, a zatim slijede nastupi dva benda, banda Drvena i bend Apsolutno romantično. Poslednjeg dana u ovoj 2023. godini sve prisutne zabavlja Aleksandra Saška Padrov sa spletom Srema i Evergreen narodnih pesama i skladište 58 band. Ovaj dan upotpuniće i poznata pevačica Nada Topčagić, uz koju će sugrađani i dočekati novu 2024. godinu. Pokrovitelji manifestacije GastroSrem su Pokrajinski sekretarijat za regionalni razvoj i međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu i Ministarstvo turizma i omladine. Organizatori manifestacije su opština Stara Pazova i turistička organizacija opštine Stara Pazova. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović uputio je danas građanima novogodišnju čestitku. U ime pokrajinske vlade i u svoje lično ime svim građanima želim srećnu i uspešnu 2024. godinu. Neka vam nova godina bude ispunjena dobrim zdravljem, mirom, radošću i ostvarenim ciljevima, naveo je Mirović u čestitki. Istakao je da veruje da će Republika Srbija nastaviti sa privrednim razvojem i da će biti još uspešnija u narednoj godini. Neka naša Vojvodina ostane simbol zajedništva, solidarnosti, napretka, međusobnog uvažavanja i ekonomskog razvoja. Srećna i uspešna nova godina, naveo je Mirović.
Zelena plantaža Iva u Surduku je udruženje građana koje je od svog poljoprivrednog gazdinstva napravilo socijalno preduzeće. Poslove na gazdinstvu vodi defektolog, a u njima učestvuju osobe sa smetnjama u razvoju. Ove zime pokrenuli su i književne večeri u crkvenoj sali, gde su se mogle čuti autentične i zanimljive priče o Božiću, novoj godini, priče koje imaju poruku o drugarstvu, ljubavi, podršci i različitosti. Priče su deci pričale vaspitačice, učiteljice, veroučitelji i defektolozi. Manifestacija se završila pravljenjem i ukrašavanjem božićnih kolača i pravljenjem novogodišnjih ukrasa koji su podeljeni korisnicima Narodne kuhinje u Surduku. Javno preduzeće Putevi Srbije spremno i organizovano dočekuje pojačan intenzitet saobraćaja na srpskim autoputevima, kada se očekuje da će usled novogodišnjih i božićnih praznika samo kroz naplatnu stanicu Beograd tokom predstojećeg vikenda proći oko 110.000 vozila u oba smera, što je za oko 6% više u odnosu na isti period prošle godine, kada je prošlo 103.600 vozila. Kako bi se vozilima omogućio nesmetan prolazak, Putevi Srbije su intenzivirali rad na naplatnim stanicama. Povećali broj inkasanata i svi kanali za naplatu putarine i distribuciju kartica su u funkciji 24 časa dnevno bez pauze. Javno preduzeće Putevi Srbije apeluje na sve učesnike u saobraćaju da poštuju ograničenje brzine i prilagode brzinu kretanja uslovima na putu, ne voze pod dejstvom alkohola kako ne bi ugrozili svoj život i živote drugih. Sutra ujutro po kotlinama i dolinama reka magla tokom dana prolazno na oblačenje, ali će se zadržati uglavnom suvo na severu Srbije, tek ponegde je moguća slaba kratkotrajna kiša. Vetar slab i umeren, zapadni i jugozapadni, posle podne i uveče u skretanju na severozapadni. Najniža temperatura od minus 2 do 6, a najviša od 8 do 16 stepeni. Toliko u vestima, hvala na pažnji i prijatan ostatak večeri. Doviđenja.